Radno u proizvodnom pogonu kompanije Emirolju u Pirotu, ali i na ulazu u fabriku. Na Kapiji se vrši adaptacija bivše prodavnice Ahamura 1. maj, to je bila outlet prodavnica, pošto je vlasnik izrazio želju da i Piroćanci mogu da kupe proizvode Emirolja. Oprema se ovde jedan objekat gde će da se prodaje isključivo roba Emirolja, znači pod markom Dika. To će biti jedan lep objekat, znači objekat u stilu svih prodavnica koje otvara kompanija Emirolja. Sa proizvodnjom muške konfekcije počeće se po završetku adaptacije nove hale koja je u toku, kaže Sotirov. Mi trenutno radimo adaptaciju hale, primit ćemo još dodatan broj radnika, prijavljuju se radnici, primamo zahteve za prijem, čim ova druga hala o kojoj smo već pričali bude kompletno gotova, počet ćemo, to će biti vrlo brzo i sa proizvodnjom u toj hali i to znači i prijem nove radne snage. Trenutno je u Pirotskoj fabrici ove kompanije zaposleno oko 250 radnika.